Iako je jesen nastala prije mjesec dana, temperature su i dalje dosta visoke za ovo doba godine. Miholjsko ljeto je u toku, a građani koji koriste gradsko grijanje kažu da ipak zbog sigurnosti ne smanjuju radijatore, ali da osjete da nisu toliko topli. Oni koji se griju na struju ili ogrevno drvo mogu i uštedjeti. Ne smanjim, ne diram ništa, sve ok. Nemamo tu naviku iz čistog razloga što tehnički radijator su nam stari, pa bojimo se da će to procuriti. Biti pojačavam, ni smanjim. Iz Prijedorske toplane ističu da je kvalitet grijanja na prvom mjestu, ali da ovih dana zbog visokih temperatura griju smanjenim intenzitetom. Prilikom ovih toplih dana mi naravno smanjujemo temperaturu u mreži, u radijatorima. To naši korisnici svakako primijete i čuli smo često komentare zadnjih dana. Radijatori su jedva mlaki, a u stanu je ugodno prijatno. To je ta regulacija na kojoj mi konstantno radimo i trudimo se da kvalitet grijanja u svakom trenutku, nezavisno od vanjske temperature, bude odgovarajući. Miholjsko ljeto je produženo sunčano ljeto, smatraju meteorolozi. U jutarnjem vremenu u nekim predjelima javlja se magla, pa su i temperature malo niže. Međutim, dnevne se pretežno kreću od 20 do 26 stepeni Celzijusovih. Slična prognoza očekuje nas i u narednom periodu. Od nedelje i tokom većeg dijela naredne sedmice se ponovo vraća ovako slično vrijeme, dakle ponovo stabilno, toplo jesenje vrijeme. U jutarnjim satima je česta pojava magle, a tokom dana sunčano, toplo, uz slične temperature kao ovih dana, dakle u mnogim predjelima iznad 20 pa do 25-6 stepeni i po sadašnjim prognozima mi nemamo neku najavu za jače zahlađenje u skorijem periodu. Sunce i visoke temperature odgovaraju većini građana, pa zbog toga mogu da uštede i na grijanju i sačuvaju dio kućnog budžeta.